U toku protekle večeri u emisiji Narod pita gostovali su Kristijan Golubović, Nenad Aleksić Ša i Janjuš, a pošto se popularni TV format odužio, trojica bivših zadrugara su ogladneli. Janjuš je o ovom problemu obavestio svoje mnogobrojne pratioce na društvenoj mreži Instagram, ali je imao i posebnu molbu za njih. Može li neko da nam donese u Šimanovce nešto za jelo? Plaćam dostavu, hvala, napisao je on. Neko je uslišio molbu tri bivša cimera, a Janjuš je podelio scenu nakon obroka. Kristijan Golubović pije sok nakon napravljenog haosa iza scene emisije. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.